Nevreme praćeno jakom kišom, vetrom i gradom zahvatilo je danas Ivanjičku opštinu. U gradskom jezgru kiša je najviše smetala vozačima, otežavajući im preglednost na putu i kafeđijama koji su pripremali objekte za najavljeno puštanje u rad. Na seoskom području bilo je i slabijeg grada. U Erčegama i okolini padao je u dva navrata veličine graška, nije naneo veće štete poljoprivrednim zasadima, ali meštani veruju da grad pre Đurđevdana ne donosi rodnu godinu. Kiša i pljuskovi praćeni grmljavinom najavljeni su tokom narednih dana. Najviše dnevne temperature kretaće se od 17 do 23 stepena Celzijusa.